OHR čupa Kristijana Šmita. Saopštenjem su pokušali da razjasne njegovu izjavu za jednu federalnu televiziju u kojoj je rekao da ni Ratko Mladić ni Alija Izetbegović ne treba da se pominju u udžbenicima u BiH. Naljutili su se Bošnjaci tvrdeći da je Šmit izjednačio Mladića i Aliju. Iz OHR-a tvrde da nije. Što se njih tiče, Mladić je zločinac, Izetbegović mirotvorac. A sve što Alija Izetbegović ima sa Mirom je činjenica da ga je bio spreman žrtvovati zarad nezavisne BiH i to javno je rekao. Alija Izetbegović je nepresuđeni ratni zločinac. I to je evidentno. To je rekla sama tužiocka ona u to vrijeme, Karla Del Ponte, koja je rekla da je smrt Alije Izetbegovića njega spriječila da izađe na sud. On naravno u federaciji žele da to potisnu. Mirotvorac po kriterijumima OHR-a. Tako njihovo veličanje Izetbegovića komentariše Željka Cvijanović. Nema mira ni koegzistencije između islamske vjere i neislamskih društvenih i političkih institucija. Miroljubivi citat iz miroljubive islamske deklaracije koju je napisao, da parafraziram OHR, čuveni mirotvorac i spasitelj ljudskih života, Alija Izetbegović. Isti taj Izetbegović je rekao da će žrtvovati mir za suverenu BiH, što je nedugo zatim i uradio, nažalost i na štetu svih naroda u BiH. A džaba je OHR i krečio. Bošnjaci i dalje traže smjenu Šmita. To je čovjek koji nema nikakav legitimitet da se petlja u unutrašnje stvari zemlje u kojoj boravi isključivo turistički, posebno ne u obrazovanje, kažu u Srpskoj. Njeno rukovodstvo to govori odavno, a Bošnjacima se sve, kaže predsjednik vlade, vraća kao bumerang. Nisu htjeli da poslušaju Republiku Srpsku i mi sve što smo govorili iz Republike Srpske, to je bilo u interesu svi koji žive u Bosni i Hercegovini. Ja sam znao da će doći jedan dan kada neće više Bošnjaci aplaudirati tom istom Kristijanu Šmitu. A Šmit je tu gdje jeste i radi to što radi s razlogom, zato što oni koje je predvodio Alija Izetbegović danas ne poštuju Dejtonski mirovni sporazum. Nesporno je da je Alija Izetbegović bio ključna ličnost za postizanje mira, ali samo zbog toga što je on bio ključna ličnost koja je počela rat. Pa smo mir morali postići tako što smo prvo morali njega pobijediti, savladati njegove monstruozne ciljeve u formiranju islamske države Bosne i Hercegovine, da bismo postigli mir. I tu ideologiju muslimani u BiH i danas zagovaraju i sprovode. Najviše oni koji bi trebalo da predstavljaju sve narode u BiH.